Bismillahirrahmanirrahim. Hvala za uzvišenje od Božega želja, da se slava crkvom Božega vesela, da učestvu porodicu, gledanje, raspravljati svojih i vjerice. Molim uzvišenje da vlada, da će nam svih naših širima, a ovo je nekaj molim prvo Boga, da podam svoju reketu, svijetnu mjesecu, da pečetu više Alana, da pečetu gravi sve zahvala, da pruženje prostor, da se sve nastavlja. Draga braća, sinoć smo obilježili Veliki Mirač, noć nebesku, noćno putovanje nebesku i našem Allahom poslaniku Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i podsjetili se na taj veličanstveni događaj u istoriji islama i životu Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i podsjetili se da je na zadnji se Allahov poslanika Muhammeda alejhi ve sellem naređen namaz. Da ćemo mi u ovom izlaganju našem današnjem prepođenju što kazati na namazu, o nekim njegovim segmentima koji su značajni bili i treba da ostane u našoj tradiciji Bošnjaka. Prije svega, ovdje želim nešto kazati o sunnetu Allahovog poslanika alejhi selam, budući da se u zadnjih desetljeća mnogo o tome govori i da na neki način to izaziva prijedlog među muslimanima i različite diskusije. Važno je da imamo određene informacije o tome odakle dolazi različite značenja, različite, da tako kažemo, sunneti. Naime, prije svega treba znati šta je sunnet. Sunnet je praksa i govor Allahovog poslanika Muhammeda alejhi ve sellem. I kad kažemo da slijedimo sunnet, mi zapravo kažemo da prihvatamo Božjeg poslanika Muhammeda alejhi ve sellem u onome što je njemu objavljeno uzvišeno da Allaha Đelešanu, a to je naša vjera. Dakle, ako radimo na sunnetu, dakle, radimo onako kako jest radio Muhammed alejhi ve sellem i idemo koracima kojima je išao Allahov poslanik Muhammed alejhi ve sellem. To je sunnet. I sunnet je razrada. Jer drugo, što je važno kazati, jeste da se uzvišenom Allahu Đelešanu nakon Muhammeda alejhi ve sellem, njegovog poslanstva, ne možemo približiti ni na koji drugi način osim slijedeći Allahovog poslanika Muhammeda alejhi ve sellem. Jer Allah Đelešanu kaže: "Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumun." Dakle, ako Allaha voli, a ne neko od nas ovdje u džamii koji neće reći da ne voli Allah. Nema. Ako Allaha voli, da kaže nam Allah Đelešanu Kur'anu, onda pejgambera slijedi. I šta to znači? To znači da ako Allaha volimo, treba pejgambera da slijedi. A ako pejgambera slijedimo, onda kaže Allah Đelešanu, yuhbibkumun, onda će i vas Allah. Znači, ako Allaha volite, pejgambera slijedite, yuhbibkumun, onda će i vas Allah Đelešanu voljeti i grijehe vas oprosti. Napuštanje vjere, kao što je ulazak u vjeru, slijeđenje i kao što je slijeđenje sunneta uslov za ljubav Allaha Đelešanu, tako je i ostavljanje sunneta zapravo siguran pokazatelj da se udaljavamo od Allaha Đelešanu. A naravno, udaljavanje, približavanje Allaha, to je sve uslovno treba razumjeti, jer se mi možemo dati biti približiti Allaha, možemo se približiti njegove milosti, udavati od njegove srđbe i njegove kazne. Dolazi sa ostavljanjem sunneta. I sunnete ni na koji način ne bismo trebali ostavljati, jer evo, kao što je ovo ajet, kao što se ovo ajet govori, dakle, oni su uslov da bi nas Allah Đelešanu volio. To je važno da znamo u korijenu, temelju sunnetu. Potom,
Odakle ove sada razlike u različitim mezhebima vezani su za sunnet. To je zbog toga što je Allahov poslanik Muhammed a.s. djelovao kao Božji poslanik 23 godine. A 23 godine to je jedan dugačak period. Pogotovo što je taj period koji ima, dijeli se na dva dijela, mekanski period, medijski period. Vrijeme kad je bilo malo muslimana među ashabima, vrijeme, odnosno kristalicama Muhammeda, vrijeme kad je bilo puno koji su prešli, pogotovo nakon 8. i 9. godine. Mnogo ljudi je tada prešlo u islam i tako. Mnogo ljudi je vidjelo Muhammeda a.s. Mnogo ljudi je nešto prenijelo od Muhammeda a.s. I oni su naravno kao ashabi prenosili ono što su oni vidjeli, što su razumijevali i tako. Imate dosta ashaba, recimo, koji prenosi hadise od drugih ashaba. Jer oni to sami nisu vidjeli. Recimo, imate primjer Hazreti Omera. Nije zabilježeno da je Hazreti Omer klanjao noćni namaz sa Božjim poslanikom Muhammedom a.s. Neki su ashabi imali običaj da dođu kod njega u njegovu kuću, jer su znali da pejgamber, a oni su znali kad pejgamber klanja. I dolazili su i oni i klanjali su s njim. Hazreti Omer nije klanjao sa njim. I kada je Hazreti Omer okupio ljude za vrijeme, dakle kada je htio da se taravija klanja samo za jednim imamom, onda je kazao po nekim, kako su mu prenijeli neki, da se klanjao 8 rekiata i 3 vitre. Nakon toga su reagovali ashabi koji su klanjali noćni namaz uz Ramazan s pejgamberom a.s. i rekli su Omeru da ne klanja se tako, nego se klanja uz Ramazan 20 plus 3. I pejgamber je, Hazreti Omer je ashabu koji je klanjao Bejim Tjabu rekao, osjećaš klanjati 20 plus 3 rekiata. I kako je to napravljeno, 20 plus 3, i danas se klanja 20 plus 3. A to je zbog toga što su ashabi koji su znali koliko je pejgamber klanjao uz Ramazan kazali, pa je to tako postavljeno. Evo otprilike kako dođe do toga da neke razlike budu usudne. Također, imate ashabe, kao što sam spomenuo, koji nisu živjeli u Medini, nego su živjeli izvan Medine, pa bi dođe povremeno u Medinu. Jedan od njih je Vail ibn Hudžr, tako se zove radijallahu anhu. Ovaj Vail ibn Hudžr, on je bio u svom plemenu Seji, bio dakle njihov vođa. I on je imao običaj 2 puta da dođe u Medinu, primio je islam 2 puta da dođe u Medinu, da se druži s pejgamberom, ashabima i tako dalje. I on prenosi hadis. Pa kaže, klanjao sam za Božjim poslanikom Muhammedom a.s. i ashabima ljeti u džamiji. I oni su, kaže, kada su izgovarali prvi tekbir, podizali ruke do metkih dijelova svog ruka. Allah vekber, kao što mi činimo. Tako su radili. Nakon toga, kaže ovaj isti Vail ibn Hudžr, ošao sam ja u svoje pleme, došao sam kod njih zimi. I klanjao sam ponovo sa pejgamberom i ashabima, ali sada zimi. I kaže, oni su, kaže, kod prvog tekbira podizali ruke do ramena. I onda on kaže dalje, misli da su to učinili zato što su imali obrtače pa im je bilo lakše. Da ne drži ruke skroz gore, su im obrtače pritiskali ramena. I sad imate hadise koji su prenosi, taj čovjek prenosi do nekoliko hadisa. S druge strane, imate recimo Ebu Hureyre, ashabi, koji je primio islam 2 godine prije smrti, ili 3 godine, evo, maksimalno, ne mogu sad da sjetim, ali vrlo kratko je, dok je pejgamber bio živ, primio islam. Dakle, 2 godine, eventualno, on prenosi preko 5.000. I ima takvih hadisa koji, znači, pošto je to puno hadisa, niko ne dovodi u pitanje ove hadise koji su u samim zbirkama od njega preneseni da su vjerodostojni i tako dalje. Niko je ne dovodi u pitanje. Nego se samo govori o tome da on prenosi mnogo toga. I onda su se neki ashabi isprotivili nekim njegovim hadisima. Recimo,
On jednom hadisu kaže da je Pejgamber alejselam, ovaj hadis čak se bilježi u Muslimu, da je Pejgamber alejselam kazao ako ispred klanjača prođe pas, magarac i žena, da mu je pokvaren namaz. Kada je čula Hazreti Iša da tu prenosi Ebu Hureyre, rekao mu je, pa ti nas izjednači sa magarcima i sa psima. Naš žena se izjednači sa magarcima i sa psima. Usprotivila sam tako to. Potom je prenosi hadis, nije ovdje stavljih vjerodostojnim zbirkama, kaže, kada čovjek nosi tabut, Ebu Hureyre, kada čovjek nosi tabut, nakon toga treba da promijeni abdest. I opet se usprotivila Hazreti Iša i kaže ona, po čemu dodirivanje drveta kvari abdest? Po čemu dodirivanje drveta kvari abdest? I imate dakle takvi hadisi. Sahaba koji mnogo prenesu hadisi. Budući da je postojala mogućnost da se prenese nešto što se nije dobro čuo, naš učitelj i naš prvi imam, najveći imam, naše Ebu Hanife, nije prihvatio nijedan hadis. Kada dođe do šerijata, pa pogotovo do kazne, do vjerovanja, tako da to su ozbiljne stvari. I onda treba da to bude dobro utemeljeno, čvrsto utemeljeno, da ljudi jasno svima. Kako su oni, kako Ebu Hanife, to sam govorio prihvatio. Oni su prihvatali praksu. Ja sam vam to prošli put čini se spomenuo. Niko od nas koji je rastao u muslimanskoj porodici nije naučio klanjati istinu. Niko. Svi smo naučili klanjati u svoje kuće, u svoga oca i svoje mame. Svi. Knjige su tu da potvrde ono što smo naučili. Tako je bilo i u vrijeme. Dakle, ashabi su učili, gledali kako Pejgamber klanja i učili od njih. Tabini su gledali kako ashabi klanja i učili od njih. Tada tabini, a ovaj naš Ebu Hanife, on je tabin koji je živio u vrijeme ashaba. A gledao je starije tabine koji se druži sa ashabima kako su klanjali. I na takav način, tu vrstu sunneta oni su usvajali. Dakle, sunneta koji se pokažu. Ne koji se prenosi jezikom. Tek kasnije, naš učitelj Ebu Hanife je umro 150. godina. Pa će proći još neki 40 godina pa će se roditi Buhari. Pa će onda oni sastavljati zbirke hadisa i tako. Dotad oni su sunnet prihvatali od ljudi. I kaže Ebu Hanife, ako neko kaže da je Pejgamber alejselam kada bi krenuo na ruku, podizao ruke, izgovarao tekbir, podizao ruke, a taj koji prenosi taj hadis ne podiže ruke, mi to ne prihvatimo. Jer je ono u čemu se daje prioritet je praksa u odnosu na govor. I to je njihov stav bio svema. Ovo je važno znati. Kada govorimo o sunnetu. Također, još nešto što je vrlo značajno u svemu ovom, jeste da imate brojne ashabe, evo sad smo spomenuli Hazreti Omera, pa oni prenosi nekoliko hadisa i tako, neke hadise. Ali recimo ima Hazreti Alija isto i on prenosi dosta hadisa. Oni su učitelji, njih dvojice su učitelji našeg mezheba. Abdullah ibn Mesud je treći učitelj našeg mezheba. To su među najučenijim ashabima. Oni su došli u Kufu, tu je rođen njihov mezheb. Hazreti Allah je ukopan u Kufu. Dakle, oni su tu djelovali. Hazreti Omer je došao u Kufu kada je oslobođeno to područje i stalo je na javno mjesto i klanjao je namaz. Sve je učio na glas, da ga ljudi vide i čuju. I kažu oni kada je proučio prvi tekbir Allahu ekber, zavezu ruke, rekao je subhanek Allahu te nebi hamd. Vi kad otvorite Buhariju, tamo ćete naći da je Pejgamber učio dovu Allahu fati resama avati davadi i tako da. I jest Pejgamber učio tu dovu. Mi to ne dvojimo. Što mi učimo subhanek Allahume? Zato što su ashabi odabrali poslije Pejgambera, a oni su najbolje znali koja dova treba da se uči poslije. Nije
nije namaz pokvaren, nek se pruči Allah, Fatiha sama Allah tvoje, ali subhanak je Allah koji su odabrao ashab. Jer smo mi vjeru učili od ashaba. Sad da malo kažem ovdje nekim namazima koji su u našoj tradiciji, koje se mi čvrsto držimo i zašto ih se čvrsto držimo. Prvo, ovi naši dnevni namazi sunnet. Imaju potvrđeni i imaju nepotvrđeni. Što se tiče ovih potvrđeni, to su 2 rekata prije sabaha, 4 prije podne, 2 poslije podne, 2 poslije akšama i 2 poslije jacije. Ukupno 12. Zašto ih se tako držimo čvrsto? Zato što ih se i pejgamber čvrsto držao, nije ispuštao. I zato što je pejgamber alejselam kazao ko klanja ovih 12 rekata na fili u toku dana i noći, Allah Đelešanu će mu podariti dvore suđenja. I naši stari nisu razdvajali ove sunnete od farzova. Odnosno, kad kažem razdvajali, jesu razdvajali u nijetima, ali u praksi nisu. Dakle, nisu izostavljali nikako ove sunnete. Jer i pejgamber nije izostavio. Čak je zabilježeno u vjerodostojnom hadisu da je pejgamber alejselam jedne prilike klanjao je podne sa svojim ashabima i onda su počele dolaziti neke delegacije, budući da je on bio državnik. I tako je sa njima, s tim ljudima razgovarao i došla je ikindija i on bio je svo vrijeme u džamiji i on je klanjao ikindiju i onda je otišao u svoju sobu, kuću i tamo je klanjao 2 rekata namaza poslije ikindije. Kaže mu njegova supruga Selema, Božji poslaniče, klanjaš namaz koji do sad nisi klanjao. Nije ga nikad prije vidjela da je klanjao 2 rekata poslije ikindije. Kaže on njoj, to su mi sunneti od podne, nisam ni stigao klanjati, ljudi su me pomenuli, pa da mi ne bi ostalo, klanjao sam i sad. Znači, pejgamber nije izostavio ono što je i preporučivo je kada nešto uzmemo za praksu i vjerske stvari, da u tome ustraje. Zašto je ovo važno? Recimo, danas je džuma. Vi imate neke ljude koji imaju drugačija tumačenja islama nego što vi, uglavnom oni pripadaju ovom selefijskom krugu. Oni ne klanjaju 4 rekata prije džume namaza, džumanske sunnete, nekada, nego klanjaju 2 rekata prije tu mešta. Kazat ćemo nešto ako s tim nije prije tu mešta, ako njoj neki drugi. Zašto? Zato što nije preneseno da je pejgamber alejselam klanjao išta prije džume. Nema hadisa u kome stoji da je pejgamber klanjao nešto prije džume. I oni su potpuno upravo to što on ne klanjaju sunnet prije džume. Potpuno upravo. Klanjaju 2 rekata tehijetu mešta, ne klanjaju slijede pejgambera alejselama i ono što je od njega prenešeno. Što mi klanjamo 4 rekata prije džume? Zato što je pejgamber rekao, ko klanja 12 rekata sunneta u toku dana i noći, a to je i ovi 4 prije podne. Znači, nije pejgamber rekao osim petka. Nije izuzeo džumu namaza od ovih sunneta. Zbog toga mi klanjamo ove sunnete. I u našem mezebu se kaže, razlika u petku je u farzu. Nije ti se far džume i klanja se 2 rekata. Razlike u sunneta nema da se klanja manje. Ima samo da se klanja više, jer je zabilježeno od neke ashaba da se klanjali. Dakle, više po 4, a i mi klanjamo, hvala Bogu, evo kao što je poznato, 4 rekata džumanske sunnete. Ovo je važno da znamo. Zašto mi klanjamo, zašto ono rekao. Što se tiče tehijetu mešćida, također ćete primijetiti da je naša praksa, kada se imam popne na minbet i počne da govori, da nema govora, nema učenja Kur'ana, nema klanjanja, nema ništa, sluša se imam, odnosno hatim. Oni kažu, ove selefije, može se klanjati 2 rekata tehijetu mešćida, jer je pejgamber alejselam ušao je neki čovjek u džamiju, dok je pejgamber alejselam bio na minberu. U nekim hadisima stoji da je pejgamber govorio, u nekim hadisima stoji da je pejgamber sjedio dok je taj čovjek došao, pa ga je pejgamber pitao jesi klanjao 2 rekata tehijetu mešćida. On je rekao, nisam, pejgamber mu je rekao klanjao. I on je klanjao 2 rekata. I to je jedinstven slučaj. Poslije toga, iako je
će nam kazati ove selefije da je dozvoljeno klanjati kada ima drži hudbu, a pogotovo pejgamber kada drži hudbu, što je nezamislivo da ashabi klanjaju da pejgamber drži hudbu, oni kažu da je to dozvoljeno, nikad nije zabilježeno da je iko od ashaba ikad klanjao tehijetu meči dok je pejgamber držao. A za ovaj slučaj u našem mezebu kažu pejgamber je čekao dok on klanja, pa je onda nastavio svoj govor. Zašto? Zato što je obaveza slušati pejgambera. A ne može slušati pejgambera i ne može klanjati isto vrijeme. Prema tome, u našem mezebu i poslije toga nije Ebu Bekr, ni Omer, ni Alija, niko od njih nije dozvoljavao da se klanja tehijetu meči dok su oni govorili. Znači, to nije bila takvost. Ovaj tehijetu meči, drugi hadis, govorim sad o našem mezebu i kako je to kod nas prisutno. Došao je drugi čovjek i prešao je jedan sat, pejgamber sjedi na minberu. Prešao je jedan sat, prešao je drugi sat kroz ljude, prešao je treći i kada mu pejgamber dosta se ljudi iznemirio, sjede. Nije ga pitao jesi li klanjao 2 rekata tehijetu meči. Dosta se ljudi iznemirio, sjede. Ovo je argument u našem mezebu, zašto se to ne. Naravno ima dalje ova priča, ima još širu ovu pozadnju, ali da znate, kad imam pokaže, alhamdulillah, sjeda se i to je to. Inače, tehijetu meči je pozdrav džami, a to je u stvari pozdrav vlasniku džami. I kao što je lijepo, kada ulazimo u kuću, nekoga kažem eselamu alejkum, ući u džamiju i kazati salamu alejkum, pozdraviti vlasnika džamije i klanjati 2 rekata tehijetu meči. To se kod nas nije prije klanjalo. Iz prostog razloga što su naše džamije prije bile hladne. I zimi se nije išlo u džamiju prije ezana, a kad uđeš u džamiju sa ezanom, sunneti ti mijenjaju tehijetu meči. Dakle, vi kad uđete u džamiju sa ezanom, to što ćete zamijeniti sunnete, to je u stvari tehijetu meči. Znači, on ga potpuno mijenja, jer to nisu odvojeni namazi. Time što klanjamo sunnete, znači pozdravljamo vlasnika, džamije uzvišenog Allaha više. I kod nas se prije nije dolazilo u džamiju da se sjedi. Penzioneri prije nisu išli u džamiju prije ezana, jer su se smrzli. Ovi trgovci iz zanatlija, oni svakako kad dođu u džamiju, oni dođu sa ezanom. Pa nije bilo te prakse kod nas Bošnjaka muslimana. Sad, hvala Bogu, su džamije naše tople, zimi, imamo penzionere, dakle ljudi koji dođu pa se druže kroz džamiju. Kad god dođete u džamiju, klanjajte 2 rekata tehijetu meči, svejedno koliko ćete puta doći. Ne treba klanjati tehijetu meči onaj koji dođe da uzme neku knjigu iz džamije, treba mu efendija. Znači onaj koji neće sjedati, to je samo za onoga koji će sjedati. Ako ste došli sa ezanom u džamiju, slobodno sjedite, jer vidjet ćete ljudi neće da sjednu. Slobodno sjedite, ovdje klanjajte sunnete, dakle to mijenja tehijetu meči. Također ovdje, evo imamo još 4-5 minuta, da kažem, kod nas je običajno da se klanjaju različite na file. Na fila zalo, na fila zalo i tako dalje. Te neke na file su utemeljene u praksa Allahovog poslanika Muhameda alejhi ve sellem. Druge nisu. Jesu li one dozvoljene? Je li dozvoljeno nešto klanja što pejgamber alejhi ve sellem nije klanjao? Naravno da je dozvoljeno. Znači što se tiče namaza, suzio je pejgamber samo namazska vremena. Dakle, kazao je nemojte klanjati poslije sabatskog farza i poslije kindijskog farza kad sunce vaše zađe izađe, kada sunce ne se bilo malo. Što se tiče motiva za klanjanje, svaki koristan motiv je dobar za namaz. Znači, hoćeš, imaš neki problem, klanjaš 2 rekata i kažeš dragom Bogu, imam problem. Učinio si grije, ovaj namaz je, i rekao pejgamber da se može, učinio si grije, okupaj se, nemoj, ako je veći grije, nemoj se samo odvec, nego se i okupaj, da čitavo tijelo okreći, klanja 2 rekata i da molim dragom Bogu za oprost.
Imaš ispit ovu, klanjanje. Znači, slobodno klanjanje, barem slobodno klanjanje, ako već hoćeš da na taj način živiš neku noć tako. Bez obzira što taj vaš namaz nije klanjanje. Zašto znamo da je ovo dozvoljeno? Zbog toga što je jedne prilike Pegamber alejhi selam sjedli su u društvu i rekao je društvu, Bilal je bio tu, rekao je, sanjao sam da sinoć vidio sam tvoj dvorac, izvanredan dvorac u džennetu, ima li kako dobro djelo na osnovu kojeg si ti to zaslužio? Ovo je mjezin Pegambera Bilala. Međutim, on nije istakao to što je ovo mjezin, nego on kaže, ne znam Božji poslaniče ni zašto. Osim što kaže, ima običaj kada se abdestim, klanjam dva rekata na fili. Uvijek. Kad god se abdestim, klanjam dva rekata na fili. Ovo na filu tu me rekao, Pegamber ti klanja Pegamber. Jel da nam Pegamber da on klanja nešto što Pegamber nije klanja? Ne. On je rekao, šta misliš, i ovaj se pohvalio da je to. Znači da radi nešto što nije naravno. I takvih slučajeva u zikrovima imate dosta. Recimo, jedne prilike, da su ashabi radili nešto što nije Pegamber. Pegamber alejhi selam je klanjao namaz i kada je proučio sebi Allahu limen hamide, jedan od ashaba rekao, Allahumma rabbana lekal hamden kethire, tajjeben mubaraken fi. Malo glasnije da ga čuje Pegamber. Rekao je nešto što nije rekao Pegamber. Nije to čuo Pegamber. Kad su klanjali namaz, pita Pegamber ko je ta što je izgovorio ovaj zikr. Rabbana lekal hamd. Kaže Rasul, ja. Kaže Pegamber, vidio sam meleke kako se utrkuju da zapišu svoje riječi. Nije on rekao, što ti izgovaraš riječi zikra koje ja vidim. A i ovaj ostao, nimalo te skode nije imao zato da izgovorite. Zašto? Zato što su oni shvatili suštinu Pegamberove poruke. I gdje mogu oni praviti iskorake, gdje ne mogu praviti iskorake. Konačno, i sad ne znam, vi znate da su ashabi došli, pa su rekli, Božji poslaniče, sanjali smo, kada su razmišljali o tome kako da pozivaju na namaz, pa su ashabi došli i rekli, sanjali smo kako vezano, onda je Pegamber alejhi selam rekao, čini vaš san i istini. I završit ću sa jednim pitanjem koje je također Soletije ne ulazim sad u njihove argumente, potenciraju i vidim na neki način, čak sam sa jednim od imama malo oko toga je raspravljao, da i oni pričaju tu priču, da ne treba naklanjavati namaz. Vidite, ja sam rekao tom imamu s kojim sam raspravljao, odakle, on je to rekao, ko sam mu ja kazao, odakle tebe pravo da ti oslobađaš nekoga od nečega čime ga je dragi Bog zadužio. Odakle je bilo kome pravo da kaže da nešto čime nas je Bog zadužio, da kaže da to ne treba nadoknati, da klanjati izvršiti ili nadoknati. Može li iko reći od nas muslimana da se dani od ramazanskog posta ne treba i nakon posta? Sve čime nas je Bog zadužio, zato će nas Bog pitati, zapamtiti, draga. Od namaza, od naše 12. godine, kad smo kao muškarci postali punoljetne žene među ranije, pa do naše smrti, da svakim pas će nas Bog pitati, pa to je svakom jasno. I niko od tih farzova ne može nas osloboditi. I samo se možemo nadati, kao što je rečeno u hadisima, da će naši sunneti zamijeniti eventualno kada se bude prebrojavao naše farzove. Dakle, sve namaze, sve postove, sve dane posta, sve zekijate, i ako smo bili dužni obaviti hađ, Bog će nas pitati jesmo ga obavili. I vi znate da je u našoj praksi, kad je neko koji je bio dužan, Boga da nije volio da ode za njega gleda. Za dane poslije Ramazana, ako vam babo je ostao dužan, vi možete naposliti za svoj babo ili za svoju majku. Namaze, to nije preneseno od poslanika Muhameda. Evo, nadam se vane malo u sunnetu, pa čisto da možete malo razmišljati. Molim uzvišenje da lažu Žešanu
da nam podari svako dobro od Boga i da nam podari da dočekamo u Baku mjesec Ramazan, u zdravlju, veselu, na Baku i na njegovu zadovoljstvo. Samo da vas posalam i prvo da zamolim pričati ono. Ders nam je držao Hafiz, dr. Elvir Pendeljanović, on je direktor instituta i predstavnička tradiciju Bošnjaka i glavni i odgovorni urednik novog malima sa budom koji ima neki film tekstova, javite se. A sad je vrijeme za moj jezna, Boga mi, jel da?